Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Mi smo rekli, braćo, da bi danas trebali da govorimo o jednim važnim meselama. Međutim, Allah mi je svjedok, na pragu sam mjeseca Ramazana. A ono o čemu bi ja trebao da govorim poteže i određene govore, određenih daja, tako da ih moraju citirati, a ne bih volio da to bude na pragu mjeseca Ramazana. S druge strane, ja sam ovu već tematiku otvorio na zadnjem dersu u Tuzli gore. Pa kad to bude izašlo, inšala, možete pogledat, a nanijetio sam to gore i odraditi do kraja, pošto Igor ima istih tih problema i ima, čini mi se, interesovanje za tu tematiku malo više. Pošto, braćo moja draga, shodno haberima koji smo dobili, Ramazan jeste u ponedeljak. Znači, danas se je gledao hilal, danas u čitavom arapskom svijetu i nije se nigdje pojavio. Stoga Ramazan je u ponedeljak, birni lahi tala, prvi dan. Shodno tome, malo ću pokušat posavjetovat kako sebe, a Boga mi i vas također, da taj mjesec, inša Allahu ta'ala, provedemo onako kako se traži od nas. Kako to Allah subhanahu wa ta'ala traži, kako je došao u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i govori islamskih učenjaka. Krenut ćemo sa govorom Allaha azza wa jalla, gdje kaže: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alejkumus-siyamu kama kutiba alal-ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisan vam je post. Kao što je bio propisan i onima koji su bili prije vas. I rezultat tog propisa posta jeste la'allakum tattaqun, da bi znači šta? Bili što više od onih koji se Allaha azza wa jalla boje. Mi smo na nekim svojim dersima govorili da takva znači izvršavanje Allahovih naredbi, a? I bježanje i ostavljanje onoga što se griješi prema njemu, njegovih zabrana. Izvršavanje onoga što Allah azza wa jalla naredi i bježanje i ostavljanje onoga što vodi ka griješenju Allahu azza wa jalla. I ovdje Allah azza wa jalla kaže da rezultat posta mora biti ovo. La'allakum tattaqun, da bi postigli šta? Takvu. Da bi znači radili samo ono što on naređuje, a da bi sa druge strane ostavljali ono što je Allah uzvišeni šta? Zabranio. I ovo je cilj posta. Ovo je rezultat posta. Ko ne bude naša ove plodove tokom posta, neka zna dobro da se nije poklopio svoj majetom. Rezultat znači samoga posta, braćo moja draga, jeste takva. Rad, onih radnih koje Allah subhanahu wa ta'ala naredio. I ostavljanje onih radnih koje Allah azza wa jalla šta? Zabranio. I kad insan bude od onih koji budu radili što naređuje i ostavljeno što zabranjuje, neka znade dobro da je postigao puni efekat svoga posta. Stoga, malo ćemo o ovome da progovorimo. Također kaže uzvišeni: Inna anzalnahu fi lejleti al-qadr. Jel tako? Mi smo, kaže, Kur'an spustili u lejletu al-qadr, u noći qadra. I kaže uzvišeni na drugom mjestu da je ona šta? Inna anzalnahu fi lejleti mubareka. Objavili smo ga, kaže, u noći koja je puna bereketa. Blagoslovljena noć kako tamo dolazi. Međutim, u njoj je znači bereket. Neki su rekli da ovo znači in anzalnahu fi lejleti mubareka, da to znači šta? Da je to 15. kaže noć Šabana. Ova što je bila sad malo prije kad smo govorili jedan puta o tome. Da bi uvećali tu noć i ibadet u njoj, šta su rekli? Kaže Allah Đelešanu je objavio Kur'an u 15. noći Šabana. Ej nam, ozbiljno braću, ozbiljno. I to od učenjaka se navode govori. Međutim, ti govori nisu tačni. Zbog čega? Jer Allah sam subhanahu wa ta'ala kaže: Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an šta? Spušten i objavljen. Što znači, ovaj je dokaz, takozvani qat'i, da onaj koji kaže da je objavljen 15. noći Šabana jeste šta? Zabluda ili ne? Zabluda. I ovo je dokaz kako se, braćo, može insan, i ovdje govore, mnogi govore to, od
jakih imena, braću, kažu 15. noć Šabana kada je početo objavljivanje Kur'ana, zaboravljajući na ajeti, kaže Allah Đelešanu da je to šta? Mjesec Ramazan. Nema sumnje da je ovo znači ogroman mjesec i njegove važnosti su ogromne. Specifičan mjesec. Nećemo govoriti standardni govor koji govori na hudbama i tako dalje. Mi ćemo odmah poći na ono što nas zanima. Nema sumnje, braćo moja draga, da onaj koji bude uspio ovaj mjesec da provede kako treba da je uspio. Pobjednik. Onaj koga budu u problemi i belaji i dunjaluk ili druge stvari odvratili od hajrata u ovom mjesecu, propoje. Propoje. Jer ako insan ne može u ovome mjesecu da se potrudi, da što više radi dobra djela, da što više se druži sa Allahovom knjigom, gotov je. Gotov je. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći o duši insana. Duši insana. Kad aflaha men zekaha, wa kad khaba men dessaha. Uspio je i pobjedio je onaj koji je svoju dušu šta? Očistio. Odgojio u pokornosti Allahu azza wa jalla. A propao je onaj koji je svoju dušu šta? Pustio da radi i griješi prema Allahu azza wa jalla. Kad aflaha men tazakka, kaže Allah dželle šanu u drugom mjestu. Kad aflaha men tazakka wa zekara isma rabbihi fa salla. Uspio je onaj koji opet šta? Se očisti. Wa zekara isma rabbihi fa salla. Ispomene Allah u ime i namaz obavi. Ovo, braćo, sve govori da insan mora ovo ovdje što se nalazi ispod rebara ili ispod ove kože da pročisti. Ako nije uspio tokom ovih 30, 40, 50, 60 godina, koliko hađe imaš godina? 62. Da recimo očisti, nije kasno da to očisti sad. Pogotovo sad u ovom mjesecu koji nam dolazi. Jel kasno? Nije Allah kasno. Nikad. I spasio se onaj koji bude uspio svoju dušu, šta? Da očisti. Od čega da očisti? Da očistiš je od svega lošeg što može da postoji. Ako je insan bio nevjernik, prilika da postane vjernik. Ako je počinio kufr ili širk Allahu azza wa jalla, prilika da se pokaje ili nije, prilika. Ako je činio velike grijehe, prilika da se pokaje, prilika da se pokaje. Ako je lagao, prilika da se pokaje, prilika da se pokaje. Ako je činio zinalu, prilika da se pokaje, prilika da se izvanredna prilika. Dolazi. Kad sam već kod ovoga, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježe Buhari i ostali. Inna fil jasadi mudgha. Iza salahat salaha al jasadu kullu wa iza fasadat fasada al jasadu kullu. Zaista se kaže u tijelu nalazi zgužvan komad mesa nepravilnog oblika. Ako taj komad mesa bude salih, ispravan kako treba, i ostali dijelovi tijela će biti ispravni. A ako bude pokvaren i kako ne treba u griješenju prema Allahu, džaba ti ostalo tijelo što ti je zdravo. I čitavo tijelo će postati kako, hađija? Bolesno i pokvareno. Govorili smo koliko puta da razum insana se nalazi fekri u glavi ili u srcu? Srcu. A ako bude pokvareno, ovo ovdje pokvareni razum. Ako bude ispravno, ispravno će biti inša Allah i razum. Zato kaže Allah Đelešanuhu govoreći lehum kulubun, lehum kulubun la jafqahune biha. Kaže imaju srca, ali njima ne mogu da skontaju, da razumiju. Što znači da je srce šta? Centar razuma i shvatanja. A sad smo govorili u hadithu da ako to srce bude ispravno i kako treba, bit će spašen. A ako bude pokvareno, ima da bude
od onih koji su propali. Kako ako bude ispravno? U pokornosti Allahu. Kako pokvareno? U griješenju prema njemu uzvišenu. Braćo, zabrinjavajuća stvar. Jeste u rivajetu koji bilježi Abdurazak u svome Musanefu. Abdurazak. Znate li ko je Abdurazak? Abdurazak ima neki svoj Musanef. Zna li ko je Abdurazak ovaj? Ovo vam ostane sljedeće subote, inša Allah. Abdurazak, autor čuvenog Musanefa. Udaj mi, braćo, kad nađete, kad čitate biografiju o njemu, kao prenosilac, kritičari ga ocjenju, kaže fihi tešejo. Kaže, imao je simpatizerstva prema šizmu. Ili kod njega je prevladao šizam. Allahu akbar. A mi smo govorili, znate, kad smo govorili, sada nećemo o tom više govoriti. Hoćemo sad njegov Musanef uzeti i baciti, zapaliti. Ne treba nam to znanja od onoga koji je bio. Ha? Jok. Bilježi Abdurazak u svojem Musanefu. Hajde kažemo i još nekog bilježi ga. Bejhqa i šu'bal imen. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Lanac. Čist. Da je Ebu Hurejre, braćo, rekao. Ovo nije govor poslanika, ali sada sram. Govor koga? Ashaba ili tabi'ina? Ashaba. Kaže ovako. El kalbu meliku el bedeni. Srce je, kaže, šta? Kralj ili vladar tijela. Veli kulli melikin džunudu. A svaki vladar ima svoju vojsku. Šta je vojska? Srca. Ruke. To govorimo. Ruke, noge, jezik, sluh, oči. To su vojska srca. Svaki vladar kaže, srce kaže vladar tijela. A svaki vladar na dunjaluku, šta? Ima li vojsku, nema vojske? Ima vojsku. Dobro, šta je znači vojska ovoga vladara ovde? Ili srca? Tvoji organi. Tvoji organi. Kaže Hasan al-Basri u rivajetu kojeg bilježi Ibn Abi Shejbe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Innamal imanu ma waqara fil qalb wa saddaqahu al amal. Iman je ono što pukne, razbukti se u srcu, a djela to potvrde. To je iman. I to je definicija imana kod ehli sunata wal jamaata. Što znači se rasplamsa i bukne i raspukne se u srcu, doslovno vakare znači ovo, kao govor Hasan al-Basrija, da se raspukne u srcu i kaže šta? Saddaqahu al-amal. I djela to šta? Potvrde. Kaže Ibn Tejmije, braćo moja draga, u Majmu' al-Fatawa, neophodno je ono što se nalazi u srcu insana. Neophodno je da djela potvrde. To je neophodno. Ono što se nađe u srcu insana, djela moraju djela da potvrde u gore želju zemlje Ibn Tejmije. A kako smo vidi, Hasan al-Basri je donio prelijepu definiciju konstruisav si iman. Šta kaže? Da je šta? Iman ono što se nađe u srcu ili pukne ili pronikne u srcu i proklija u srcu, a kaže djela to potvrde. Odlično. Dobro ako je to zaista tako. A nema druge. Kad smo već kod tog srca, neophodno je, braćo moja draga, da insan mora paziti na oko, na uho, na jezik, na ruku, na noge. Zbog čega? Jer to je vojska srca. I kroz to se između ostaloga odvija ono što se, ili što bukti u samome srcu. Pa kako subhanallah, ako insan bude ovaj mjesec nemaran i u gafletu? Nemaran, samo da bude nemaran. Da može govoriti da je u njegovom srcu imanu Allaha azza wa jale kako treba. Samo nemaran. A šta misliš ako bude asija Allahu azza wa jale, da griješi prema Allahu i opet kaže ja sam kako treba?
Koji paradoks. Ja se, braćo, sjećam prije 3 godine, kad smo bili u itikafu, da su određena braća koja smatri da samo kako treba ostali svi u batilu, dalaletu, dolazili 29. noći Ramazana, pokušavajući da završi Kur'an, u hatmu jednu da je završi. Ne mera uspjeti. Ostalo mu 10 džuzeva nije mogao završiti. U Ramazanu nije mogao da se druži sa Allahom knjigom jedan dan, jedan džuz. Nije mogao. I kad je već izmaklo vrijeme, došao je da ujadmi pojene. I došao je mlađak za Bajram, nije završio. Nije si bio u stanju da Allahovu knjigu jedan puta u Ramazanu pročitaš. A tvrdiš da je tvoje srce ispravno. Ne, braćo, ako je srce ispravno, djela ga potvrde. Ispravnost njegovu potvrde djela. Ako je srce bolesno, bolest njegovu potvrde djela ne potvrde mujo. Potvrde nema. Insana, ako hoćeš skenirati, skeniraj ga kroz njegova djela. Ako da znaš kakavo je njegovo srce, jel mu je u imanu, u tauhidu ili je u bolestima, skeniraj ga kroz jezik. Skeniraj ga kroz njegovu ruku. Da li daje na Allahovom putu ili braća udara njome. Skeniraj ga kroz njegovo oko. Kroz njegov sluh. Ako ti dođe, kaže da ti ba reknem šta je taj rekao za tebe. A kroz jezik najbolji. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari i Muslim, mi smo ga navodili jedan put i komentarisali samo kao usput. El muslimu men salim el muslimun min lisanihi wa yadi. Musliman je onaj od čijeg je jezika i ruku, od čijeg su jezika. Ostali muslimani šta? U emanetu? U emanetu. Sigurni? Sigurni. Hajde da ono što je bilo, bilo je. Da kažem ono što je bilo, bilo je. Što smo pogriješili, pogriješili smo. Što smo gibetili, gibetili smo. Što smo uradili, uradili smo. Sad smo na pragu Ramazana. Na pragu revolucije koja može da promijeni srce, ne može. Može, za Allahu dozvol. Da insan odluči, bi ibn Allahi ta'ala, da s ovim Ramazanom krene sa novom stranicom života. Kroz ove ajete koje smo neki navali, kroz ove hadite koje smo navali, i da bude od onih čije će srce biti zdravo. A da ne bude od onih čije srce pokvarano i bolesno. Jer kod zdravog srca bit će i tijelo zdravo, a kod bolesnog srca je i čitao tijelo bolesno. Vidjet ćete, inša Allah, ovo je sad musabaka, takmičenje. Vidjet ćete kroz naše aktivnosti ovdje. Ne moram ja govoriti. Svako će od vas, na osnovu dersa, malo od 15 minuta, imat skener kod sebe. Ko se trudi i natječe. I ko želi da mu srce bude ispravno. A ko je upao u belaj i u zamku šeitanovu, pa je njegovo srce još uvijek u bolestima i neće da se izliječi.